Francuska je uspešno testirala novu generaciju raketa vazduh-vazduh Mika NG, lansirane sa lovca Dassault Rafale iznad Sredozemnog mora. Testom je upravljala Francuska direkcija za naoružanje, potvrdila da je raketa uspešno uništila bespilotnu letelicu kao metu. Mika NG dolazi u dve varijante, sa infracrvenim ili radarskim navođenjem, sa aktivnom AESA faznom rešetkom, što omogućava Rafalima da deluju protiv različitih pretnji, od krstarećih raketa preko borbenih aviona do dronova. Raketa ima dvostepeni motor na čvrsto gorivo sa sekvencijalnim paljenjem. Domet Mika rakete je 80 km, brzina preko 4 maha. Mika NG raketa uz brzinu osnovne verzije prema proizvođaču treba da ima 40% veći domet. Iako je prvobitno bilo planirano da rakete uđu u serijsku proizvodnju 2026. Rok je pomeren na 2030. godinu. Francusko ministarstvo odbrane već je naručilo ukupno 567 raketa, a Mika NG predstavljaće ključ za obnovu kapaciteta, presretanja bliske borbe i samoodbrane ratnog vazduhoplovstva i mornaričke avijacije. Zemljama kao što su Srbija i Hrvatska preostaje da se nadaju što bržem razvoju i nabavci novih raketa. Srbija planira da nabavi ovaj model rakete nakon što ona bude ponuđena tržištu. Kupovina Rafala, poznato je, značajno je opteretila budžet Srbije. Dassault je dobio prva dva avansa za kupovinu borbenih aviona. Ministar financija Siniša Mali nedavno je rekao da će država da se zaduži kod inostranih banaka, konkretno francuskih, za isplatu nabavke 12 borbenih aviona Rafale u iznosu od oko 1,9 milijardi evra. Naveo je tada da će početkom 2028. Srbija dobiti prvi Rafale, nakon toga svakog meseca po jedan. Ugovor o nabavci novih borbenih aviona za naše ratno vazduhoplovstvo potpisan je krajem avgusta prošle godine. Znate koliko Rafali koštaju? Blizu 3 milijarde evra. Ne znamo šta će avioni u našem vazduhoplovstvu imati na raspolaganju od naoružanja.